إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo od zla naših duša i od zla naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema toga koga može na pravi put uputiti. Svjedočimo da nema drugog božanstva vrijednog obožavanja, ibadeta i pokoravanja osim Allaha uzvišenog i slavljenog, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovao ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neka na njega, njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji ih slijede u dobru sve do sudnjega dana salavat i selam. Rekao je naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta koje sam proučio: ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojite se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnoge muškarci žene razaslo. I bojte se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno na vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i govorite istinit govor, pa će on vaša djela poboljšati i grijehe vam oprostiti. Ako se bude Allahu njegovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, pokoravao, taj će pobjediti velikom pobjedom. I rekao Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Najgore stvari su uvedene stvari u vjeri, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha tebareke ve taala da mene, vas i sve muslimane zaštiti, udali, spasi od vatre i od svega što njoj vodi, bilo to od uvjerenja, riječi ili dijela. Amin. Već na nekoliko hutbi, tačnije 8 prethodnih hutbi, govorimo na temu komentara i razrade značenja riječi Allaha tebareke ve taala koji je rekao: ja ejuhelezine amenu udhulu fi silmi kafetan wa la tetebi'u hutovati šeitan innehu lekum aduvu mubin. Ovi koji ste povjerovali, uđite u Allahu vjeru potpuno i ne slijedite šeitanove stope, zaista vam je on očigledni neprijatelj. Pa nakon što smo govorili o obavezi iskrenosti i traženja znanja i ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i slijedeća njega pogotovo, danas ću govoriti o hrabrosti. O hrabrosti, o smjelosti, o odvažnosti, o rješenosti na putu Allaha tebareke ve taala. Ovaj govor ima veze sa govorom o sabru, sa govorom o istikami, odnosno strpljenju i istrajnosti na Allahovom putu. To su sve teme o kojima smo i ovdje govorili, na koje se mnogo govori na hutbama, predavanjima i tako dalje. Meni je posebno cilj da govorim na temu hrabrosti, na temu osobine koja je veoma, veoma usamljena danas i veoma potrebna pojedincima i džematima. Svaki istinski musliman bi trebao da kod sebe posjeduje ovu osobinu, osobinu odvažnosti, kao što rekao hrabrosti, a da odbacuje kukavičluk, jer musliman zna da je jači vjernik Allahu draži od slabijeg. Jači musliman, jači vjernik Allahu draži, voljeniji, preči i bliži od slabijeg muslimana. Hadis bilježi ima Muslim u svome sahihu, a također imam Ibn Mađe u svome sunenu i Ahmed ibn Hanbel u svome musnedu. Neki savremeni učenjaci
da ih ne imenujem, nisu vredni čak ni takvog konteksta i spomena, u svojim komentarima uvijek nekako daju prednost značenju snage ovdje, imanske snage. Iako čovjek spoljašnje gledano, pošto poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže inače u oba ima hajra, u obojici postoji hajr, čovjek zaista gledano spoljašnje misli da je cilj u snazi fizičko. Jer ako smo najeti istoga imana, ti si bolji kod Allaha ako si jači, jer možeš doprinijeti na ovaj i onaj način, hrabrošću, smelošću, fizičkom snagom, u radu, u borbi, tjelesno i fizičko je na svaki mogući način. Ja sam se malo čudio, nailazeći na komentare od uleme taguta koji uvijek potenciraju tu snagu imana, iako nekako hadis općenito svojim zahir značenjem ukazuje na kawi, jak mu'min, jak vjernik. I pomisliš da je u pitanju ipak snaga mišića. A onda naiđem na riječ Ibnul Džauzija, koji u dijelu Kešful muškili mina hadithi sahihajni, odnosno odagnavanje problema i nedoumica u hadisima dva sahiha, kaže Ibnul Džauzi, rahmetullahi alejh, snaga koja je spomenuta u ovom hadisu podrazumijeva odlučnost i želju, a ne tjelesnu snagu. Odlučnost i želju, a ne tjelesnu snagu. Također u dijelu Hašijetu Sindi ala Sunen Ibn Mađe, dakle u komentaru Ibn Mađeovog sunena, je malo prerekao da ga osim muslima bilježi Ibn Mađe i Ahmed, kaže riječi snažan vjernik znači snagu koja je potrebna da se čine dobra djela. Snaga da se čine dobra djela. Zatim snagu koja je potrebna da se podnosi teškoća prilikom činjenja ibadeta i strpljivost na nedaćama. Ne spominje 100 kila iz benča, ne spominje 100 slekove, spominje snagu u činjenju dobra i snagu u podnošenju teškoća. I zaista znamo ljude, bilo među muslimanima ili među onima koji se pripisuju islamu. Znamo ljude koji su u džahilijetu bili kabadahije i bili tučaroši, i navijači, i vođe navijača, i možda i narkodileri i šta sve ne. I Allah je uputio, alhamdulillah, pa kažem uputio. Ili je Allah uputio tevhid ili su se prihvatili neki od ogranaka islama i eto ih u mezdžidima muslimana ili u džamijama. Pa opet ne vidimo tu snagu u branjenju islama, u činjenju hajra, u redovnosti, u namazu džematu, u učenju, u prisustvovanju halkama i predavanjima itd. Jer taman čovjek pomisli da je možda u pitanju čovjek se smirio, islam ga je dotjerao da ne pravi probleme. Vidiš da takvi pojedinci ako mu dirneš dijete ili mu komšija takne među, on je dalje čvrst i grub i snažan da brani svoj hak. Kada Allahov hak u pitanju i kada u pitanju istina, onda nemoj ne talasaj. Neka ne skrećite pažnju na sebe, lagano, može da se prođe linijom manjeg otpora, niz dlaku itd. itd. Čak ćemo naći takve pojedince, ne ciljam ni na koga konkretno i nemam nikoga na umu zaista, ali sigurno takvih ima, kažem ako neko među džumata muslimana, onda sigurno kod ovih koji se pripisuju islamu, da mu tagut da pravo da pusti bradu u određenim institucijama, u određenim radnom mjestu. Tagut mu je dao pravo jer je zaseo sa nekakvim tamo rejsom. Tagut mu je dao pravo da izostane sa posla zbog džume ili da klanja namaz na radnom mjestu, a on se ustručava da pusti bradu. Tagutsko pravo, znači nema teorija da im može imati problem, samo malo čvrstoće treba, on može da izgura tu svoju stvar. A on se ustručava da pusti bradu ili da klanja namaz na radnom mjestu ili da traži slobodno za vrijeme džume i tako dalje. Znači nema snage kada je u pitanju Allahov din, kada je u pitanju Allahova vjera, kada je u pitanju ustrajnost na Allahovom putu, tu se nema snage. Slabost imana, dakle ne slabost mišića. A hrabrost je, kao što rekoh, divna vrlina i plemenito svojstvo, pogotovo kad se nađe zajedno sa snagom uma i kako su učenjaci rekli, kad se nađe kod čovjeka u njegovom srcu, u njegovom umu, pa još kad, ako čovjek stekne islamsko znanje. Da brani Allahov din riječju, perom, a ako zatreba i rukom na svaki mogući način. Imati hrabro srce, neki su pokomentarisali da to znači ne bojati se onoga čega se većina ljudi boji na Allahovom putu. Ne bojati se onoga čega se većina boji i biti spreman da u to ime, u ime Allaha, podneseš ono čega se većina ljudi ustručava da podnese. Znači da trguješ sa Allahom na način na koji on to propisao i pohvalio u svojoj knjizi, u sunetu svoga poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da Allahu prodaš svoje vrijeme, svoje zdravlje, svoj vid, svoj trud i svoj život i dušu na Allahovom putu. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bez sumnje najbolji uzor nama i bio najbolji i najčvršći i najhrabriji čovjek koji ikada hodio. Iako su ga ashabi branili, iako su se ashabi natjecali ko će ga odbraniti i ko će ga fizički pomoći, postoje mnogobrojni dokazi koji ukazuju na to da je bio snažan, a pogotovo hrabar. Jer bilo jačih fizički, jačih ashaba od njega, jačih ljudi, ali on bio najhrabriji, to je poenta. Snaga, ali snaga moralna i snaga imana i snaga duha i snaga vjere koja te tjera na hrabrost, makar oskudevo u mišićima i u fizičkoj korpulenciji i sličnom tomu.
A dokaza koji upućuju na to da je bio jak i da mu Allah to naredio, čvrstoću i hrabrost jeste ajeti sura Nisa, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لَا تُكَلَّفُ إِلَا نَفْسَكَ. I ti se bori na Allahovom putu, nisi odgovoran osim samo za sebe, bićeš pitan samo za sebe. Neki su preveli makar bio sam, la tu kelefu ila nefsek, nećeš biti pitan, odnosno ti si odgovoran za sebe, bori se na Allahovom putu, wa haridil mu'minin, a podstiči i vjernike. Asa Allahu an yakufa ba'sa alladhina kafaru, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. A Allah će zaustaviti snagu i silu onih koji ne vjeruju, Allah je jači, njegove kazne su strožije. Allah kaže, bori se na Allahovom putu makar bio sam. Ovu vrlinu Allahovog poslanika sa srem, hrabrosti, a onda i snage i vještine sabljom, vještine kopljom, vještine jahanjem, vještine ubijanje neprijatelja naravno, ali hrabrosti koja je sve to pokrenula, tu njegovu vrlinu o kojoj govorimo sada ovdje je posvjedočilo toliko ashaba, pa su u mnogim izrekama svojim, odnosno svojim citatima, haberima, rivajetima od njih je došlo je hvaljenje veličine hrabrosti poslanika sa srem. Između toga riječi Alije radijallahu anhu, Alije koji je, kao što znamo i moramo znati, jedan od najhrabrijih i najjačih ashaba. Ali radijallahu anhu. Dakle, što se snage tiče, rame uz rame sa Omerom, sa Halidom, sa Zubeirom, sa Miqdadom, sa Muhammedom ibn Mesleme i tako dalje, velikim ashabima, Talhom ibn Ubejdullahom i tako dalje. Pa kaže, Ali radijallahu anhu, u poznatoj predaji, kaže da kad bi se bitka rasplamsala i kad bi žar borbe došlo do usijanja, mi bismo se skrivali iza Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Predaju bileži El Hakim u svom Mustedraku. Kad bi se rasplamsala borba, mi bismo se krili iza Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. To nije samo hrabrost njegova, nego njegova snaga. Dakle, skrivali se iza njega, kod njega bi tražili zaštitu od udaraca sablji i od uboda, strijele i kopalja. U bitci na Uhudu, kada su mnogi ashabi posustali, kada su strijelci ne iz kukavičluka, ali iz želje za dunjalukom posustali i zanemarili naređenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pohrlili ka dunjaluku, i kada je nastao metež i kada su mnogi ashabi tim poklekom strijelaca na brdu Uhud stradali i ubijeni i prevagnula bitka u korist nevjernika nakon što je bila u korist muslimana, krivica da muslimani izgube ovu bitku, iako neko kaže da su, ajde, da je bilo neriješeno, reći muslimani su izgubili ovu bitku, i to je mudrost iz poraza i tako, što je jasno iz sire poslanika za srem, razlog što su muslimani izgubili bitku jeste to što mudrost poslanika za srem i njegova naredba nije ispoštovana. A razlog što su spasili žive glave i što, eto, nekako su se izvukli na ponosan način, da ne stradaju svi i nisu ostali poniženi, je opet njegova hrabrost. Pa je sjekao je sve oko sebe do te mjere da je bilo proglašeno među muslimanima i ashabima da je ubijen, pa se 11, ako se ne varam, 11 znameniti ashaba sjatilo oko njega i branilo ga svojim tijelima sve dok nije odagnata opasnost od njega. Među njima je Talha ibn Ubejdullah, koji, kao što znate, ruka mu se praktično osušila i ostao je manjkav u tom dijelu tijela, pa je nazvan živim šehidom. Također na Uhudu, kada je Ubej ibn Ka'b, prokletnik, jedan od desetorice najvećih neprijatelja Islama u vremenu mekanskog perioda, brat Umeje ibn Halefa. Umeje ibn Halef je ubijen, vlasnik Bilalov, još na Bedru. A sad njegov brat Ubej kreće ka poslaniku sa selem i viče, gdje je Muhammed, neka ne preživim ako on preživi. Ne bilo mene ako on preživi. U smislu želeći da ga ubije, pa su se ashabi počeli tiskati ispred poslanika sa selem, rekao, pustite ga. I kad se kordon razmak između njega i poslanika sa selem, poslanik se muzo od obližnjeg ashaba koplje, zavitlao ga, svi su se sklonili, on ga je zavitlao prema njemu i pogodio u predilu prsa, da je on povikao, ubij me Muhammed, i nakon bitke, ne odmah, nakon bitke od tih rana, preselio. U bitci na Huneinu, kada je većina ashaba, kao što znate, zanijelo i njihovo mnoštvo i njihova snaga nakon oslobođenja Mekke, 10.000 ashaba je krenulo u obračun sa okolnim plemenima koji su se još opirala pozivu Islama u pohod na Hunein. Kada su bili u jednom klancu presretnuti, iznenada napadnuti, i kada je očaj i panika nastala među ashabima, makoliko da su bili brojni, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je taj koji je uz Allahovu pomoć, kako Allah kaže, wa ma ramejte id ramejte walakin Allah rama, nisi ti bacio kad si bacio, već je Allah bacio, jer je bacio, uzeo prašinu, pregrš prašini, bacio prema nevjernicima, i kada se da ta prašina nema nevjernika, nekoliko hiljada njih, jednog od njih nema da u njegov oči nije dio te prašine otišao, da i na taj način ona je sposobi, makar privremeno. Pa Allah kaže, nisi ti bacio kad si bacio, walakin Allah rama, Allah je bacio, odnosno Allah te u tome potpomogao. Pa u najtežem momentu on je na svoje mazgi, na mazgi čak, kralj, car, vladar islamske države, ne više onako potlačen sa desetaka sahaba oko sebe, već suvereni vladar islamske države koja gospodari dobrim dijelom Arabskog polotoka, on na mazgi jaše, sječe oko sebe i povikuje, ja sam vjerovjesnik, ja nisam lažov, ja sam potomak Abdul Mutaliba. Tako je, dok se borio, poziva sahabe k meni, odnosno ovamo, na ovu stranu, Allahovi robovi. Sve do ga nisu čuli, odazvali mu se, okupili se oko njega i uspjeli se konsolidovati, ne izgubiti ovu bitku.
Također jedne prilike, da ne bi bilo da ovo samo hrabrost u samoj bitci, jedne prilike, kako bilježi Imam el-Buhari, u svome sahihu, u jednom momentu su stanovnici Medine čuli čudan, jak krik, neobjašnjiv krik, vrisak neki, i nisu znali odakle dolazi, o čemu se radi, pa su onako zbunjeni, uplašeni, izašli iz svojih kuća i počeli se okupljati i polako ići u smjeru u kome su mislili da odatle dolazi nešto. Vidno uplašeni, kako se kaže u predaji. A ono, ne da je poslanik sa srednjim bio na čelu, kako bismo očekivali od junaka. On nije bio na čelu njihovom da vidi šta se to dešava. Već oni vide iz smjera odakle su čuli vrisak ili krik ili šta je već bilo, kao krik neke ogromne životinje, ne, u predaji se ne govori o čemu se radi. Vide poslanika sa selem kako opasan sabljom na konju Ebu Talhe, dolazi u njima u susret i govori: ne bojte se, raziđite se, sve u redu. Allahu poslanik sa selem imao i vremena i hrabrosti i sposobnosti. Ibn Hadžer u Fethul Bariju u komentaru ovoga haditha spominje da se ovdje vidi vrlina poslanika sa selem, njegovu spremnost i njegovu brzinu i njegovu posebno vještinu u jahanju, da je jahao konja koji nije imao sedlo, što je osobina samo vještih jahača, da je, znači, imao vremena da razmišlja o tome, skočio na svoga konja prije svih, otišao, provjerio šta se radi, dok su oni izašli iz kuće da vide šta je, on se već vraćao njima u susret, govoreći: sve je u redu, ne bojte se, ne bojte se. Ovaj događaj prenosi Enes ibn Malik i prije nego što ga je ispričao, kaže: Allahu poslanik sa selem bio najbolji, najdrežljiviji i najhrabriji čovjek. Također u dijelu Ujunul Ether, siri poslanika sa selem autora Ibn Sejidin Nasa, El-Ja'murija Ibn Sejidin Nasa, kaže da je ashab Imran Ibn Husayn radijallahu anhu rekao: Allahu poslanik sa selem nikada nije susreo neprijateljsku vojsku, a da nije bio prvi koji je na nju jurišao. Nikada nije sreo neprijateljsku vojsku, a da nije bio prvi koji je jurišao na nju. Dakle, nema sumnje da musliman koji želi pomoći Allahovu vjeru, na Allahovom putu se, kada to zatreba i kada uslovi i kada prilike i situacija nalažu, ne treba se i ne smije se bojati na Allahovom putu ničijeg prekora, i ta hrabrost ispred Allahovih neprijatelja smatra se najboljom vrstom hrabrosti. A svi ashabi su posjedovali tvoje svojstvo, tu hrabrost, pa ih je Allahov poslanik sa selem na dan Bedra upitao za savjet, kao što je poznato, pred samu bitku, pa je Sad ibn Muaz rekao: povjerovali smo u tebe i posvjedočili da je ono što si donio istina i dali smo ti na to naš ugovor o poslušnosti i pokornost, bej'u, pa kreni, o Allahov poslanice, tamo gdje želiš, mi smo s tobom. U jednom rivajetu da mu rekao: mi nećemo tebi reći kao što su Musau rekli njegov narod: idite vas dvojica pa se bijte, mi ćemo ovdje sedjeti i čekati, već kažemo ti: kreni, mi smo sa tobom, tako mi onoga koji te poslao sa istinom, Sad ibn Muaz govori, da nam čak na more pokažeš i nakon toga zagaziš u njega, mi bi krenuli zajedno s tobom. Nijedan od nas ne bi izostao. Želimo da zajedno s nama sutra sretneš svoje neprijatelje, strpljivi smo u ratu, iskreni kod susreta s neprijateljem. Allah će ti dati da od nas vidiš ono što će te obradovati, pa kreni uz Allahov blagoslov. Opet kažem da ne bi bilo shvaćeno da su ovo riječi i hrabrost samo u ratu. Pomenujući predaju da je Zubair ibn al-Awam jedne prilike, a bio je momčić od 13 do 17 godina, predaje se razilaze kad je primio islam. Kad je primio islam, imao je 13 do 17 godina, jedan od prvih muslimana. Mekanski period je trajao 10 do 13 godina, pa mogao imati 23-25 godina, dakle mlad čovjek. Više da je bilo početka objave negoli pred hidžru, uglavnom viđen jedne prilike kako ide od čovjeka do čovjeka sa isukanom sabljom usred Mekke, a to je veliki znak meteža, znak problema, kao da neko repretira pušku danas i hoda među ljudima po pijacama sa puškom izvađenom i uperujući u njih. Znači, isukanom sabljom hoda i pita ljude: je li ko vidio Muhammeda, je li ko vidio Muhammeda? I onda kada ga je konačno pronašao, kada se jednom brežuljku, poslanik sam ga pitao: šta je s tobom? Kada čuo sam da su te ubili, Allahu poslaniče. Pa ga poslanik kaže: i šta bi ti uradio u tom slučaju? Tako mi onoga koji te poslao sa istinom, ubio bi ovom sabljom onoga koji ti je to učinio. Znači, nema rata. On je spreman da da svoju glavu, svoj život za poslanik. Da, on je spreman da ubije drugoga, a to bi značilo njegovu smrt. Pogibio od strane mušrika koji bi branili svoga čovjeka. Nakon toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zamolio Allaha za njega, za Zubejra i za njegovu sablju, dobro i bereket. Nasuprot hrabrosti i spremnosti na žrtvu je, naravno, kukavičluk, neodlučnost, prevrtljivost, nemanje stava, nemanje principa, nemanje identiteta. Allahov poslanik sa selem nije bio takav ni prema svojim prijateljima, ni prema svojim neprijateljima, već su njegovi neprijatelji, kao što vam je svima dobro poznato, njegovi neprijatelji su željeli da se on, Allahov poslanik sa selem, odrekne nekih svojih principa, onoga što poziva, malo da bar popusti, ne bi li oni popustili da malo barem se nađu na pola puta, ali on, kao što stoji u predaji koja je zaista daif, ali je mnogi učenjaci i autori sira spominju, da je rekao: kad bi mi dali sunce u desnu, a mjesec u lijevu ruku, ja ne bi nikada ostavio poziv, odnosno ovo s čim sam poslat, sve dok Allah ne uzvisi ovu vjeru ili ja budem uništen na tome putu. To je daif, ali stoji da je ipak Hasan ili Sahih, da je rekao: ja nisam u stanju to da učinim koliko da ugasim sunce ili da vam donesem žeravicu sa njega. U smislu, nema šanse, ja to ne mogu raditi, nema popuštanja. Allah mu je objavio: vodu leu tudhinu fe yudhinun. A oni bi jedva čekali, žele, vodu, oni žele leu tudhinu, da ti popustiš, pa da i oni popuste. Sura Kalem.
Allahov poslanik sa selem je također rekao u hadisu koji je mutafekun alejh, naći ćete da su najgori ljudi dvoličnjaci, oni koji jednim ljudima pokazuju jedno, a drugim ljudima drugo lice. Opet vraća se na hrabrost, jer neki ljudi su rekli Abdullahu ibn Umaru, radijallahu anhuma, sinu Umarovom, mi ulazimo kod naših vladara i kod njih govorimo suprotno onome što govorimo kada izađemo od njih. Pa on rekao, Abdullah ibn Umar kaže, mi smo u vrijeme poslanika sa selem to smatrali licemjerstvom. Znači da uđeš kod vladara, kod namjesnika, kod policajce, kod inspektora i da tamo njemu govoriš suprotno nego što govoriš kad izađeš od njega. Imam el-Buhari bilježi ovu predaju, ove riječi Abdullah ibn Umara. A ja kažem, danas učenjaci, ljudi koji se smatraju navodno učenjacima ummeta, ne samo da govore jedno sa narodom, a drugo popustaju pa se ulizuju vladarima. Već ono što kod vladara lige izgovore i što od vladara naredbi prime, oni izađu sa time i to šire međunarod kao mudrost i kao korist i kao pravo rješenje za današnje probleme, pa su isti, još gori od ovih. Molim Allaha da nas uputi na hrabrost i na postojanost na ovom putu. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U ima Allaha, neka hvala Allahu, neka salavat i salam na Allahu, poslanika, prevesnika Muhammeda, njegovu porodicu i plemenita ashaabe. Dakle, ne postoji ono što muslimana može opravdati u kukovičluku, u kolebljivosti, u neodlučnosti, u nemanju stava, u nemanju identiteta, u nemanju čvrstine pred vladarima, pred vlastima, pred policijom, pred medijima, pred sudom itd. Rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Ebu Davud i Tirmizi, za koji su rekli da je hasan, rekao je: "Afdalu jihadi kelimatu haqqin wa drugi predi kelimatu adlin 'inda sultanil jair." Najbolji džihad ili najvredniji džihad je riječ istine ili riječ pravde, istinita ili pravedna riječ kod vladara nepravednika zulumčara. Najbolji džihad. U jednom od rivajeta hadis počinje riječima Sejidu šuhadai Hamza ibn Muttalib, prvak svih šehide Hamza ibn Muttalib, pa se nastavlja ovime i tu stoji de kelimetu hakin, ali u hadisu koji je kod Ebu Davuda i Tirmizija stoji kelimetu adlin. Uglavnom, bez obzira da li to bila riječ istine ili riječ pravde, uglavnom istina, pravda, znači čvrstina stava pred sultanom, pred vladarom makar bio i nepravednik. Također iz vremena prije hidžre i prije snage i prije džihada i prije naredbe propisa borbe, samo ću vas podsjetiti na stanje, odnosno na postupak ibn Mes'uda, Abdullah ibn Mes'uda, kada je Allahu poslanik sa srednjim sokupnjenima sahabima konstatovao da u vremenu kada ih je bilo 50-ak, 60-ak, konstatovali su da nikada javno niko od Kurejšija, od mušriškog stanovnika Mekke nije čuo Kur'an da se uči javno. I poželili su da ga mušrici čuju, ne bili njegovu lepotu uvidjeli. Ko će to uraditi? Abdullah ibn Mes'ud se javio, a predaje govore i znamo da nije bio Mekelija uopšte porijeklom, nije bio Kurejšija, porijeklo je vodio iz Jemena, bio je neugledan, bio je kao čovjek koji danas u našim uslovima rečeno nema ni boravak, ni papire, ni dokumenta, ni državljanstvo, ni vizu, ni azil, nema ništa, bukvalno može biti svakog momenta gažen, protjeran, nema zaštitu, kad nije imao zaštitu svoga plemena, kao da nije imao ništa, mogao je biti ubijen da niko nema kome da se odgovara za njegovo ubistvo. Jer vlast je vlast u Daru Nedva, njihovom lažnom parlamentu. Uglavnom, on se javlja, oni kažu, ne ti, neko drugi, ne, ja želim, ja ću to učiniti. Kao što predaje govore, kao što znate, otišao je pred Kaabu i učio sura Rahman, da su prišli, da su ga tukli, gazili, udarali, da se jedva izvukao. I kad su ga bukvalno liječili mu rane, povikao je, ja ću to ponovo sutra uraditi, pa mu nije dozvoljeno, nije mu dozvoljeno da to ispolji. Znači, nije ovo bio rat, pa da kaže, pa svi bi mi bili hrabri. Znači, samo da bi se Kur'an čuo javno, on je otišao da dobije batine. On se isprsio da dobije batine. To je hrabrost. Nije hrabrost da prebiješ nekoga, još kad znaš da si jači, nego je hrabrost da podneseš makar i batine, da odeš tamo gdje ćeš biti prebijen radi Allaha, ako u to, naravno, ako u tome ima neke davetske koristi, ne tek tako. Također je Abu Zer, sličan slučaj, kad je Abu Zer primio islam, momentalno tog momenta kad je primio islam, tih sat ili dva toga dana, rekao je, ja idem da ovo proglasim pred Kaabom. Ne, ti si slabašan, također nije bio Mekelija. Abu Zer el-Gifari, pleme Gifar, van Mekke, ne, ja idem ovo da obznanim. Pa je izgovorio, povikao šehadet pred Kaabom, pa je tučen da je El Abbas morao ljude da upozorava, da miče ljude sa njega koji su ga gazili i da viče, znate li da on iz plemena El Gifar, njihov uglednik, neće vaše karavane moći proći, izgubit ćete trgovinu ako se zamjerite njima. Pa je on sutradan ponovo, sahabi su mu rekli, oni ćete ubiti, ma nek me ubiju. Pa je ponovo sutradan i ponovo je tučen. Tražio je treći put da uradi, nije mu to bilo dozvoljeno. Spomenuću samo još dvije, tri stvari. Salman el-Farisija, svi znate priču o Salmanu el-Farisiju, samo vas podsjećam na razmišljanje na ovu temu. Njegovo potlačenost i ropstvo, znate da je bio u Medini, kad je čuo za dolazak poslanika sa selem, za dolazak njegov u Mešdžid Kuba,
Do tad nije znao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem postoji, da on poziva, ali znamo već kako išao od, nakon što je bio Medžusija i sin Medžusijskog svećenika i ložio vatru i čuo takozvanu vječnu vatru, vide neke kršćane, ispričao se sa njima, mislio da je to prava vjera, prešao kršćanstvo, ali izgleda da je primio tragove i ostatke istinite vjere Isa alejhi ve sellem i tako je, znači prelazio kako bi služio jednog monaha svećenika, prije što bi umro, uputio bi ga na drugog i tako dalje, dok od posljednjeg nije čuo da će se u mjestu Palmi, kako opisano, prepoznao tome Medinu, pojaviti posljednji poslanik. On je došao u Medinu i tu je bio na putu ka Medini, bio obmanut, na prevaru uzet u ropstvo, pa prodat nekom židovskom vlastodršcu koji ga je zaposlio da radi na njegovim palmama, da bude rob kod Židova. I dok je on bio na Palmi i potkresivao granje ili brao hurme, bez obzira, dolje čuje kako kod njegovog gazde dotrčava čovjek, sluga ili neko, i kaže u predađe Medine došao čovjek koji za sebe tvrdi da je poslanik. Pa on sam priča svoju priču u tom dugom hadisu koji bilježi Imam Ahmed, da je on strčao, sletio dolje, nije ga sprečilo. Pre toga ga nije sprečilo ni ugled u svojoj familiji, ni briga njegovih roditelja da ih ne ostavi. Sve je to ostavio tražeći vjeru. Ni strah za sebe, ni potlačenost, to što je bio rob, nije ga sprečilo. Strčao je, stropoštao se niz stablo, strčao dolje i pitao šta, kakav poslanik, gdje je poslanik? Gazda ga je, njegov vlasnik, tada ga ošamario žestoko. Znači, šta tebe zanima ta priča, bježi, radi svoj posao. Naravno se tad iskrao nakon par sati ili sutradan i došao pred poslanika sa selem, našao na njemu one osobine koje mu je posljednji svećenik koga je služio opisao kako će izgledati taj poslanik, da neće primati sadaku, da će primati hediju i da će imati pečat vjerovjesništva. Duga je ta priča, ali kažem, nije Ebu Zera ni potlačenost, ni ropstvo, ništa na putu istine spriječilo hrabrosti, želje da učini hajr, da bi se Allahu umilio, da kažem. I također, hrabrost potlačenog, oslobođenog El Abbasovog roba Ebu Rafija, možda ova priča je možda manje poznata, mi svi znamo o prokletstvu Ebu Leheba i znamo kakav je to nesoj bio i kako ga Allah prokleo i Allah nas podučio da ga proklinjemo i proklinjemo ga u Kur'anu i u namazu i do sudnjega dana će biti proklinjen, što nam govori o njegovom zlu. Tog Ebu Leheba, Allahovom voljom, je dokrajčila hrabrost jedne žene i hrabrost jednog roba. Pa kada je bitka na Bedru završena bila, Ebu Leheb nije učestvovao jer je bio kukavica, nije učestvovao u bitci na Bedru, već je poslao svoga slugu i platio mu određenu sumu da se umjesto njega bori. Kada su došle vijesti, kada Ebu Sufjan, njegov šurak, jer je Ebu Sufjanovu sestru za ženu imao, Ervu, Umu Džemil imao Ebu Leheb, kada je došao njegov šurak Ebu Sufjan da mu javi da su muslimani pobjedili i kad je pomenuo da su vidjeli neka stvorenja sa nebesa kako pomažu i kako u bitci ih sjeku, Ebu Rafi, rob koji je tu oštrio koplja neka sa ženom El Abbasovom, Lubabom bintul Harith, jer je El Abbas krio svoj iman i ostao i sa svojim sinom Abbasom ostao u Mekki. Uglavnom, kad je došao haber da su mušici izgubili, on se nalazi u Mekki potlačen. Niko ne bi smio da progovori da se tome raduje. Dolazi u Meku vijest da su na Bedru mušrici izgubili i da su neka stvorenja sa nebesa silazila i ubijala mušrike, a on od želje, od ushićenja, od radosti, ne brine on, hoće li dobiti batine, hoće li biti prebijen, šta će se s njim desiti, on kada tako mi Allaha, to su bili meleci. Od svoje radosti što su muslimani pobjedili. Na što Ebu Leheb skače na njega da ga tuče, a žena El Abbasova, majka Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, Lubaba bint al-Haris, uzima kolac i zvizne fino Ebu Leheba po glavi, nakon čega je dali 7 ili koliko dana preselio Allahov neprijatelj. Pa je, znači, smrt Ebu Leheba bila uzrokovana hrabrošću Ebu Rafija i hrabrošću žene El Abbasa. I također, mi znamo o mjestu Bilala ibn Rebaha, njegovo mjesto, njegov značaj u islamu i odmah ga imamo u vidu kao prvog muezina, kao onoga koji imao čast ne samo da uči ezan u Medini, nego i kad se oslobodila Mekka, da se prvi popne na Kaabu i da riječi tevhida prouči, da ih progovori, da ih uzvikne tako glasno i gromko sa Allahove kuće, da se vrati tevhid tu gdje ga nije bilo od vremena Ismaila, ali i salam i njegovih potomaka. Međutim, nije to tek tako došlo, već je ta isti glas Bilala ibn Rebaha, prije nego što je tu povikivao Allahu Ekber, ašhadu an la ilaha illallah u ezanu, 20 godina prije toga primivši islam, njegov glas je odjekivao tom istom Mekom, ali tada potlačen i tada vezan. Pa u poznatoj predaji stoji od Abdullah ibn Mas'uda da je rekao, mislim citirati na arabskom, požuriću jer je malo odužila se hudba, Abdullah ibn Mas'ud kaže, bili su prvi od onih koji su ispoljili svoj islam sedmorica. Allahu poslanik s.a.v., Ebu Bekr, Ammar ibn Jasir i njegova majka Sumeja, to je 4, i Suhejb, i Bilal, i Miqdad. Pa kaže, što se tiče Allahu poslanika s.a.v., Allah ga je zaštitio njegovim amidžom Ebu Talibom. Što se tiče Ebu Bekra, Allah ga je zaštitio njegovim narodom. A što se tiče ostalih, uzeli su ih mušrici, odnosno ščepali, zarobili bi ih mušrici, obukli bi na njih gvozdene oklope i pekli bi ih na suncu, pa bi svaki fema minhum min ahadin illa kad etahum alama eradu.
Pa nema ni jednog od njih, od tih petorice koje sam spomenuo, mimo poslanika Zemlje u Bekra, ova petorica ostali, nema ni jednog od njih da nisu dali mušricima ono što su od njih tražili. Znači, da nisu popustili na neki način. Pod mukama, pod željeznim, znači željezni oklop na tebi i ti ispušten na vreo pesak i oštučen kamen na tebi, ogromna stena i tako dalje. Nema nijednoga da nije popustio, da nije dao mušicima ono što su od njega tražili, ila Bilala. Osim Bilala, a on nije mario ni za sebe, ne za svoju dušu radi Allaha, niti je mario za svoj narod, niti je narod mario za njega, pa su ga uzeli, pa su ga dali El Wildan momčićima Mekke, fe'ja'alu yatufune bihi fi shi'abi Mekke, wa huwa yaqul ahadun ahad. Pa su ga dali su ga, znači balafurdi, momcima od 15, 16, 17 godina, uličarima, klošarima Mekke su ga dali da ga vežu, kao što znate iz drugih predaja, kao što znate iz sire, znači vezali bi ga na povodac kao životinju i oni su ga yatufune, tawaf, vukli su ga po Mekki trčeći po njim po obroncima Mekke, a on je govorio ahadun ahad. Pa nije njegova slava došla tek tako da on bude taj koga će Allah počastiti time da on uzvikne riječi šehadeta sa Kabe, a da prije toga nije taj isti glas povikivao jedan je u momentima kada bi svako popustio i kada svako bi opravdan ako bi popustio. Opravdan, izuzet, jer nije htio. Pa se pitam gdje su ljudi sa uzvišenim ciljevima. Kažemo da se divimo onima koji su dali i koji daju živote na Allahovom putu, a kad vidimo naše stanje, uglavnom da nismo u stanju da damo sahat vremena prisustvovanjem halki, da nismo u stanju da damo 50 eura za Allahov din, da nismo u stanju da rizikujemo privođenje, da rizikujemo krivičnu prijavu i tako dalje. Pitam se odgajamo li se za sabr, za istikamu ili za rahatluk. Allah je rekao u suri Hajj, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. A među ljudima ima onih koji Allaha obožavaju, čine Allahu ibadet na ivici. Da ne idem dalje, znači u komentar ove riječi, na ivici kolebajući se, sura Hajj, također sura Ankebut, Allah kaže, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ. A među ljudima ima onih koji kažu vjerujemo Allaha, فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. A kada radi Allaha bude stavljena iskušenje, smatra da je, čini, odnosno smatra da je iskušenje ljudi, fitna ljudi, kao Allahova kazna. Znači ljudi kažu vjerujemo Allah, ali čim dođe problem, onda se traži izlaz. Traži se izlaz u opravdanju, u popuštanju i slično. Pa se, kažem, pitam i ovo, iako je odužila hudba, bez ovoga hudba nije hudba i poenta se nije postigla, pitam se otkud kukavičluk u našim redovima i nije me stid da to kažem i nije mi žao da se bilo kome zamjerim. Smatram da među muvahidima ne smije nakon ovakvih posticaja, nakon ovakvih riječi, nakon ovakve historije islama na koju se pozivamo i koju iščitavamo i kojom se valjda napajamo, tužno i čudno je da među našim redovima bude kukavičloka, da nemamo hrabrosti da spomenemo stav svoj lični ili stav džemata prema bilo kojoj spoljnopolitičkoj, unutrašnjoj, državnoj, regionalnoj, globalnoj problemu ili bilo čemu. Strah zatvaranja mezdžida, hapšenja prijava radi klanjanja, okupljanja u ovim milionim mjerama ili ti uslovima zbog epidemije, pandemije, zabrane okupljanja i sličnoga. Tako mi Allah, kad smo imali situaciju da vakcinišemo ili ne vakcinišemo svoje dijete, svi mi koji smo bili za to, svako od nas koji je vjerovao da je vakcinacija MMR vakcinom nepoželjna, da je opasna, svako od nas je odabrao, svi mi. Svi smo mi odabrali da ne vakcinišemo svoju djecu i odlučili se na krivičnu i prekršajnu i bilo kakvu prijavu i bilo kakvu kaznu da bi zaštitili zdravlje svoje djece. I to je poželjno i pohvalno. Ali kad treba da se okupimo u džematu, a da rizikujemo ovu ili onu prijavu ili ovakvu ili onakvu kaznu, onda nismo toliko dosljedni. Pa se bojim da se to može povezati s onim što sam malo prije rekao. Hrabri smo kad nam neko čvrg udari našem djetetu, kad na din neko kidiše, onda se sklanjamo. Molim Allaha da ne budemo takvi. Pa kažem, to pakovanje kukavičluka u odjeću mudrosti i blagosti. Evo konkretno, znači ja sam napisao neke riječi gdje sam se, pa mogu i reći, obradovao smrti taguta. Čuo sam za određene kritike od ljudi koji se u nečemu možda čak i slijede ili imaju neke svoje medije u kojima to nije mudro uraditi, u kojima taj čovjek je doprineo dosta na širenju suneta i na ublažavanju ešarizma i ne znam ti čega. Znači čak riječi da se ne treba radovati, a tvrdim i podlačim da sam to uradio sa edebom, pazeći na svaku riječ i rekavši da bi više volio da je primio islam nego što umro takav, da se ničijoj muci ne radujemo. Ali u suštini čovjek se treba radovati kada sa scene, to nije bio neki penzioner koji je davno, nikoga više ne poštuje, već da je nastavio, odlačio bi ljude kao što je odlačio u džehennem kao što je to uradio. Molim Allah te bareke ve ta'ala da nam oprosti, da nas hrabrosti poduči, da se na tome odgojimo. Naravno, uz mudrost, ne kažem ja srljanje i ne kažem ja što mnoga braća rade, bez ikakvog cilja, bez ikakvog opravdanja, pušku u gepeku nosi frajer. Pušku u gepeku i policija ga zostavi, ode na 3 godine na robiju, ne zna se šta je htio on s tim. To nije hrabrost, ja ne pričam o tome. A to što ja kažem da to nije pametno, ni to nije kukavičluk. On ne zna šta je s tim htio.
Ali eto, dva pištolja pod sicem i jednu pušku u gepeku. To je ludost, ali biti hrabar, reći stav islamski kakav je u nekom pitanju. Molim Allah te barek ve taala da nas poduči da nam oprosti. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa ladhikrullahi akbar wa aqimus salah.